U novostima televizije K3 večeras donosimo. U Donjoj Gradini obilježen dan sjećanja na 700.000 žrtava ustaškog zločina genocida u koncentracionom logoru Jasenovac. Obilježeno 32 godine od stradanja dervenskih Srba u nasilju Čardak. Stranke iz Republike Srpske na izbore po Šmitovom izmijenjenom zakonu. Železnice Republike Srpske očekuju bolje dane, poručeno sa obilježavanja krsne slave preduzeća. U Donjoj Slatini kod Šamca održana peta traktorijada. Sutra nestabilno, mogući pljuskovi. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.